Članovi saobraćajne sekcije osnovne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu u današnjoj akciji Zaštitimo djecu u saobraćaju u potpunosti su se uživjeli u ulogu policajaca i sa pripadnicima policije vrlo profesionalno kontrolisali vozače. Ja učestvujem u školskoj saobraćajnoj patroli već 2 godine, pa nama je značajno zato što znamo kako treba da se ponaša u saobraćaju, da obraćamo pažnju kako auta voze i sl. Sada kada smo zaustavili auta, govorili smo im da moraju da paze na saobraćaj, na djecu pored i na kolovozu, da je počela školska godina i da su djeca razigrana, da trče i da se igraju, da paze da smanje brzinu. Pomoćnik direktora osnovne škole Sveti Sava u istočnom Novom Sarajevu Slađan Todorović, koji vodi saobraćajnu sekciju, ističe da je prevashodan cilj da djecu edukuju o bezbjednosti u saobraćaju. Školska saobraćajna patrola ili školska saobraćajna sekcija radi sa nekih 14 članova. To su djeca u uzrastu od 6. do 9. razreda. Njihov izlazak na ulice je sam dokaz da malo opomenemo učesnike u saobraćaju, odnosno vozače, da smanje brzinu prilikom prolaska pored škole radi početka nove školske godine, tako i da obrate pažnju na ove nove postavljene znakove i imamo nove one ležeće trake. Pored toga, tu smo još da odradimo znak očitanja brzine sa upozorenjem pazite škola. Portparol policijske uprave Istočno Sarajevo Vesna Stokanović najavila je da će narednih dana u okviru republičke akcije Zaštitimo djecu u saobraćaju u područnim školama policijski službenici održati učenicima predavanje o bezbjednosti u saobraćaju. U narednim danima bit će organizovana i edukativna predavanja od strane policijskih službenika za najmlađu populaciju učenika, tačnije 13., 14. i 15. septembra tekuće godine na područnim školama u istočnom Sarajevu. Ta predavanja organizovat će policijski službenici policijske stanice za bezbjednost saobraćaja u istočnom Sarajevu. Iz policije apeluju da vozači poštuju saobraćajne propise i uspore vožnju u blizini školskih objekata ne samo u septembru, nego tokom cijele godine.